Oko 25.000 gledalaca na stadionu Prištine, ovo sastava ekipe Prištine. Bjelović, Gaši, Sinani, Lapaštica, Šengulj, Koljenović, Sahiti, Keljmendi, Šalja, Murići, kapiten i Urošević. Trener Fuad Muzurović. Slobodan udarac za Crvenu zvezdu. Ekipa Crvene zvezde igrala je u sastavu Davidović, Bračun Marović, Radovanović, Elsner, Janković, Cvetković, Đurovski, Pavlović, Stojković i Đurović. Trener Vasović. Bilo je izmena u obe ekipe, ali o tome nešto kasnije. Elsner, Boško Đurovski, greši, ponovo Boško Đurovski, Stojković i Boško Đurovski, kontranapad Prištine, vodi Šengulj. To je Šalja. Novi centar po koji je zamenio Voklija iz ekipe Prištine. Vojno prelazim roka, opuće su Voklija, Rana, Matinović, Zala, Želelik, a na otuženje vojnog roka opuće su Neđipi i Batrović. To je ovaj sudija, Branko Bujić. Slobodan je za ekipu Prištine, sada Gaši. I kontranapad Zvezde vodi Janković. To je Boro Cvetković. Izvinite, da, Boro Cvetković, tu kao je Stojković. Međutim, tamo je Bračun. Stojković. Obratite pažnju, Stojković, Pavlović, dupli pas, Stojković. Golman Bjelojević je pokušao da spreči najgore, međutim vešto je Stojković tukao u 12. minutu, 1-0 za Crvenu zvezdu. Pogledat ćemo to na usporenom snimku. Ovi napad Crvene zvezde, Stojković, Janković. Janković i Boško Đurovski, šansa za Jankovića, ali i on je bio neprecizan, na desnoj strani nije bilo Cvetkovića. Padelj Murići uzima veliki zalet. To je 17. minut utakmice. Nije baš sasvim pregledno kolika je to daljina, evo sada vidite. Odličan udarac i dobra odbrana golmana Davidovića. Davidović. Zbacio je Šengulj, Šalja je pogrešio, Gaši je pogrešio. Đurović. Boro Cvetković i Boško Đurovski neprecizno. Marović, Đurović, Pavlović, šut Pavlovića. Opet Fadil Murići. Panik je zvezdu.
Elsner. I evo Đurovića. Odlična šansa. Ali Djelojević ga je omeo, vidite kako je neprecizno. Đurović tuka. Beriša. Đurović. Stojković. Đurovski. Janković. Šut Mrkele. Sada Šengulj. Fadil Murići se nalazi na svakom mestu terena kao kapiten. Pokušava da da primjer da učini nešto, međutim akcije su nepovezane. I evo sudija Popev, odsvirao je kraj. Utakmicu u Prištini, Crvena zvezda je pobedila golom Stojkovića sa 1-0.